Opština Veliko Gradište raspisala je konkurs za dodelu stipendija studentima u školskoj 2019. i 2020. godine. Ova lokalna samouprava stipendiraće 11 studenta, od kojih jednog redovnog studenta sa invaliditetom, bez obzira na vrstu upisanog fakulteta ili visoke škole. Opština će stipendirati i 4 redovna studenta iz osetljivih društvenih grupa, bez obzira na vrstu upisanog fakulteta ili visoke škole, koji prvi put upisuju zimski semestar godine koju studiraju sa područja opštine Veliko Gradište. Pravo na stipendiju mogu ostvariti redovni studenti koji prvi put upisuju zimski semestar godine koju studiraju sa područja opštine Veliko Gradište. Student koji prekine školovanje dužan je da vrati primljen iznos stipendije sa odgovarajućom važećom kamatom. Po završetku studija stipendista je dužan da prihvati zapošljavanje na području opštine Veliko Gradište ukoliko postoji slobodno radno mesto, najmanje onoliko godina koliko je koristio stipendiju. Rok za prijavljivanje na konkurs otvoren je zaključno sa danom 27. novembrom tekuće godine. Prijava i ostala konkursna dokumentacija za dodelu stipendija podnosi se opštinskoj upravi opštine Veliko Gradište, odeljenju za opštu upravu, neposredno predajom na pisarnici kancelarija broj 1 ili putem pošte na adresu opštinska uprava opštine Veliko Gradište, Žitni trg broj 1, 12220 Veliko Gradište, sa naznakom prijava na konkurs za dodelu stipendije. Neblagovremeno podnete prijave i prijave sa nepotpunom konkursnom dokumentacijom neće se razmatrati.